Ministar kulture i informisanja Vladan Vukosavljević i savjetnica za kulturu u kabinetu predsjednice vlade Milena Popović, u pratnji gradonačelnika Vranja doktora Slobodana Milenkovića, prisustvovali su svečanom otvaranju rekonstruisane muzej kuće Bore Stankovića, u čiju je obnovu uloženo oko 5,3 miliona dinara. Svečanosti su prisustvovali i zamenika gradonačelnika Nenad Antić, predsjednik Skupštine grada Dejan Tričković, gradski većnici, načelnik Pčinjskog okruga Srećko Pejković, episkop Vranjske Pahomije i direktori javnih preduzeća i institucija, čukun unuka Bore Stankovića Milica Davidović i supruga pokojnog unuka Zorana Ljiljana Davidović, predstavnici vojske i policije kao i brojni građani. U okviru svoje posete visoke zvanice su obišle i Pribojčićevu i kuću oca Justina Popovića. Ministar kulture Vladan Vukosavljević nakon Vranja posjetio je i manastir Svetog Prohora Pčinjskog. Episkop Vranjski Pahomije upoznao je ministra sa istorijatom ove najveće svetinje na jugu Srbije, kao i sa dinamikom obnove Kraljevog konaka nakon požara na Svetog Savu 2014. godine. U toku je druga faza obnove, a da bi se završila potrebno je 5,5 miliona dinara, rekao je vladika Pahomije. Treća faza podrazumeva izradu sistema za protivpožarnu zaštitu i veoma će biti skupa jer je manastirski kompleks veliki. Ministar Vukosavljević je obećao da će do kraja godine biti izdvojena izvesna suma novca za obnovu Kraljevog konaka. Također posavetovao episkopa da eparhija konkuriše za sredstva za obnovu konaka na konkursu Ministarstva kulture za 2019. godinu. U pratnji ministra bili su i gradonačelnik dr. Slobodan Milenković, predsjednik Skupštine Dejan Tričković, načelnik Pčinjskog upravnog okruga Srećko Pejković i gradska većnica za kulturu Zorica Jović. Međunarodni sajam nameštaja, opreme i unutrašnje dekoracije svečano je otvorio Rasim Ljajić, ministar unutrašnje i spoljne trgovine i telekomunikacija. Na sajmu, koji će trajati do 11. novembra, predstavlja se cijela drvna industrija od faze primarne prerade drveta do izrade finalnih proizvoda. Ovo je najznačajnija sajamska manifestacija u jugoistočnoj Evropi na kojoj se predstavlja 500 izlagača iz 45 zemalja. Među njima je Vranjski Simpo koji predstavlja svoju najnoviju kolekciju na štandu od 500 metara kvadratnih u hali 3A. Simpo se tradicionalno predstavlja na sajmu nameštaja svake godine, a ovog puta sajamsko iznenađenje je vikend kućica. Vrlo atraktivna, rađena u drvetu vrhunskog dizajna u dve veličine, izazvala je prvog dana sajma interesovanje kupaca. Vrhunac manifestacije predstavlja nagrada Zlatni ključ, koju internacionalni žiri dodeljuje najuspešnijim izlagačima za 2018. godinu. Ministarstvo unutrašnjih poslova Vlade Republike Srbije saopštilo je da pripadnici MUP-a u Vranju preduzimaju sve mere i radnje iz svoje nadležnosti na rasvetljavanju svih okolnosti u vezi dve odvojene prijave fizičkog napada. U saopštenju se precizira da je reč o napadu u ulici Kneza Miloša u Vranju, nedaleko od prostorija Narodne stranke, kao i u blizini jednog biračkog mesta za izbore za članove nacionalnih saveta nacionalnih manjina. U nedelju 4. novembra oko 12 časova predsjednik gradskog odbora Narodne stranke DJR prijavio je policiji da ga je nedaleko od prostorija stranke napalo više osoba, dok je predsjednik biračkog odbora ispred Srpske napredne stranke BP prijavio da ga je u blizini biračkog mesta napao DJR iz Narodne stranke. Odmah po prijavi ovih događaja policija je izašla na lice mesta i o svemu obavestila nadležno tužilaštvo. Također policija je došla i u zdravstveni centar u Vranju po prijavi DJR da mu jedna osoba upućuje pogrdne reči. Policija u vezi svih događaja konsultovala osnovno javno tužilaštvo u Vranju koje je naložilo da se sa svim akterima obavi razgovor i da mu se potom dostavi izveštaj. Savet za prosvetu i obrazovanje i Savet za kulturu Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju obeležili su Dan prosvetnih radnika. U Srbiji se ovaj dan obeležava 8. novembra. Ovim povodom u prostorijama stranke održana je prezentacija o razvoju školstva na teritoriji Republike Srbije, o trenutnom stanju školstva na teritoriji grada Vranja i o budućim ciljevima. Oba saveta organizovala su i akciju prikupljanja knjiga za škole u seoskim sredinama. Predsjednica Saveta za kulturu Gradskog odbora Srpske napredne stranke Zorica Jović i predsjednica Saveta za prosvetu i obrazovanje Gradskog odbora Srpske napredne stranke Gordana Jovanović čestitale su prosvetnim radnicima njihov dan, poželevši im mnogo uspeha u daljem radu. Vreme. Iznad većeg dela pretežno sunčano i toplo, najniža temperatura od 0 do 8, najviše od 14 do 20 stepeni. Ove vremenske prilike neće pogodovati srčanim bolesnicima i nervno labilnim osobama. Meteoropate mogu osetiti bolovim mišićima i zglobovima.